Milica Starović iza sebe ima najuspešniju sezonu u karijeri. Naša kajakašica je učestvovala u finalima svih velikih takmičenja i osvajala medalje. Zajedno sa Dalmom Ružičić Benedek, članica Novosadskog limana u olimpijskoj disciplini K2 na 500 metara, stigla do srebra i viza za Rio. Na evropskom šampionatu osvojila je dve bronze u K2 na 200 i 1000 metara, a do najsjajnijeg odličija stigla je na evropskim igrama u Bakuvu. Sa 4 osvojene medalje Milica Starović je 59. Dnevnikov laureat za najboljeg sportistu Vojvodine. Ova godina je stvarno bila izvanredna i meni je izuzetno drago i stvarno mi znači da sam ja baš izabrana ove godine, jer ova godina je stvarno bila mnogo uspešna za ceo srpski sport, ne mislim samo za kajak i na rezultate koje smo postizale Dalma i ja u dvosedu i naše kolege kajakaši. Bili su stvarno odlični rezultati i mnogo mi je drago i stvarno velika čast da sam baš ja izabrana. Dobri rezultati naših sportista u 2015. otežali su žiri u posao, jer u jakoj konkurenciji morali su da izaberu jednog najboljeg pojedinca. Pored Milice Starović, najozbiljniji kandidati za prestižni trofej bili su rekorderka u skoku u dalj i osvajačica zlatne medalje na dvoranskom prvenstvu Evrope u Pragu i bronze na svjetskom šampionatu u Pekingu Ivana Španović i prošlogodišnji Dnevnikov laureat, naš najbolji rvač i treći s ovogodišnjeg svjetskog prvenstva u Sjedinjenim Američkim Državama Davor Štefanek. Čestitam Milici zato što zaista zaslužila je 4 medalje osvojiti u jednoj godini, biti drugi u svetu nije mala stvar. I ona je to pokazala i zasluženo bila proglašena ove godine ovde za najbolju sportistkinju. Ja joj želim sve najbolje i u sledećoj 2016. i da se nađemo ovde, da se borimo ko će sledeće godine da bude prvi kad se vratimo i ona i ja sa olimpijskim medaljama. Specijalne Dnevnikove nagrade dobili su četvorostruki uzastopni državni prvak Atletski klub Vojvodina, Milan Kosanović, član stručnog štaba Zlatnih Orlića iz Novog Zelanda, svetski broj 1 u basketu Dušan Domović Bulut i Borislava Perić Ranković, zvanično najbolja stonoteniserka sa invaliditetom na planeti. Polako pristižu i priznanje iz naše zemlje, iz ovog grada, čak i sa nekih medija, što nam veoma puno raduje, jer znači da smo prepoznati čak i na našim područjima. Dnevnik je tradicionalno dodelio i nagrade najboljim sportistima pokrajine u 20 sportova.